Prvi istraživački projekat iz Srbije koji je među dobitnicima nagrade Evropske unije i Evropa Nostre za kulturno nasleđe je projekat Zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša pod nazivom Studija zaštite narodnog graditeljstva sela Gostuša, svima poznatijeg kao Kameno selo. Veoma smo ponosni na nagradu, posebno iz razloga što smo taj projekat radili nekoliko godina, što smo uspjeli da ga razvijemo u puno drugih pravaca, dakle nije se radilo samo na istraživanju, već smo pokušali da projekat učinimo održivim i da radimo i sa lokalnom samoupravom i sa meštanima i da pokušamo da svima objasnimo kakav je značaj nasljeđa koje imamo u tom selu i u Pirotu, a i u Srbiji. Od 187 projekata iz 36 evropskih zemalja odabrano je 28 pobednika koji su se po mišljenju žirija izdvojili po dostignućima u oblasti konzervacije, inovacije, istraživanja, edukacije i podizanja svesti o značaju kulturnog nasleđa. Studija je obuhvatila arhitektonska istraživanja na svakom objektu, detaljnu i sveobuhvatnu dokumentaciju u vezi sa arhitektonskim i građevinskim tehnikama, a s ciljem zaštite narodnog graditeljstva. Namera tima bila je da nekadašnje javne zgrade postanu kulturni centri koji će pospešiti razvoj turizma u ovoj oblasti i doprineti revitalizaciji sela koje će obezbediti nove mogućnosti za društveni i ekonomski razvoj, navodi se između ostalog u saopštenju povodom dobijanja nagrade. Planiramo da u selu radimo restauratorski kamp i da konkretno pomognemo nekim od ljudi koji imaju najugroženije kuće da se te kuće saniraju, a sa druge strane u isto vreme da iskoristimo i priliku da mlade stručnjake i studente nastavimo da edukujemo i o značaju nasleđa i o starim zanatima i o konzervaciji i restauraciji. Projekat je od velikog međunarodnog značaja i pokazao se kao primjer dobre prakse koje su istraživači predstavili na međunarodnim konferencijama, a zahvaljujući njihovoj istrajnosti, selo Gostuša i njegovo prirodno okruženje postaju prepoznatljivi, navodi se u saopštenju.